بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبع سنته واستنى بهداه إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى علينا وعليهم أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام والأخوات الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Izražavamo zahvalnost Allahu Đerlešanuhu, gospodaru svih svjetova. Neka je blagoslov i selam na plemenitog poslanika i našeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na sve njegove ashabe, na njegovu časnu porodicu i na sve sljedbenike njegovog sunneta i njegove upute do sudnjega dana. Amin ya rabbel alamin. A nakon toga, plemeniti i prisutni i plemenite sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ovo je 22. noć četvrtog mjeseca po Hidži, to jest Rabiul Thanija ili Rabiul Ahira, 1428 godina nakon Hidže poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam iz Mekke u Medinu. Evo, nastavljamo Allahovom subhanahu wa ta'ala voljom i dozvolom u prisustvu ovih plemenitih lica da se družimo sa našim miljenikom i poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam, prelistavajući stranice njegovog svjetlog života, punog mudrosti i punog znanja i hajra i dobrote, pokušavajući Allahovom subhanahu wa ta'ala voljom i pomoću da pretočimo to znanje koje crpimo i uzimamo u našu praksu, kako bi postigli sreću i na ovom i na budućem svijetu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ukabuli naše dove i da nas učini baš takvim. Sada ćemo nešto reći, draga moja braćo, cijenjeni prisutni, o ženitbi Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam sa plemenitom i vrijednom Hadidžom radijallahu anha. Ko je bila Hadidža? Ko je ta žena? To je žena najuglednijeg porijekla kod Kurejšija, odnosno u Mekki. Žena visokog morala, karaktera i ugleda u Mekki. Žena koja je također bila od najbogatijih stanovnika Mekke. Trgovala je između ostalog, dakle, bavila se trgovinom. Iznajmljivala je ljude koji bi išli i obavljali njena trgovačka putovanja. Cijelom Mekkom i u cijeloj Mekki se pročuo ahlak i moral Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. O tome je svako čuo i saznao. Između ostalog i Hadidža radijallahu anha, ova čestita Allahova robinja. Pa je poslala Rasulullahu sallallahu alaihi wa sallam prijedlog da on pođe sa njenom trgovačkom karavanom jedne prilike u Šam. Što je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam prihvatio normalno. Pošao je Allahov poslanik na ovo odgovorno i veoma važno putovanje sa njenim robom koji se zvao Mejsara. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je dakle obavio ovo putovanje najbolji način i Allah je svoju milost i svoj bereket spustio u ovaj posao i ovo djelo Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. I Mejsara, rob Hadidža radijallahu anha, je prilikom ovog putovanja vidio čudne stvari družeći sa Rasulullahom sallallahu alaihi wa sallam. Upoznao je veličinu ličnosti Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, veličinu njegovog morala, karaktera, poštenja i povjerenja. Kada se vratio, obavijestio je normalno svoju gospodaricu Hadidžu, što se njoj izuzetno dopalo. I poželjela je takvog čovjeka za muža, da ga ima za svog životnog prijatelja i druga. Pa je preko svoje prijateljice Nafise ibn Munejje predložila brak Rasulullahu sallallahu alaihi wa sallam da je oženi, što je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam normalno i prihvatio, jer ova žena je bila ugledna u mekanskom društvu i bila je poznata po imenu At-Tahiratul Afife, čista i čestita žena. Nije imao muškarca u Mekki da je nije poželio za svoju suprugu. Tako da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam uzeo svoga Amidžu i brata po mlijeku ujedno Hamzu ibn Abdul Muttaliba, otišao starateljima Hadidža radijallahu anha, zaprosio i isprosio.
Tako se Rasulullah s.a.v. po prvi put oženio u 25. godini života, kako je poznato kod historičara, a ona je imala 40 godina. I prije Muhammeda s.a.v. se bilo udavala još dva puta. Za prvo za Atika ibn Aida et Tejmija, a drugo za Ebu Hare et Tejmija. Dakle, Rasulullah s.a.v. se oženio sa Hadidžom radijallahu anha, kao što vidio smo. Ova žena je imala veliki ugled kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i mnogo je poštovao Hadidžu radijallahu anha i veliko je mjesto imala kod njega. Živio je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sa ovom ženom idealnim brakom i mnogo ima hadisa koji govore o vrijednosti ove žene. Sad ćemo citirati neke hadise koji stvarno govore o vrijednosti ove žene i zbog čega će nam biti jasno zašto je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem oženio i zašto je toliko volio i poštovao. Prvi hadis koji ćemo spomenuti jeste hadis kojeg bileže Buhari i Muslim u svojim zbirkama hadisa od Alija radijallahu anhu, da je rekao: "Sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul: Khayru nisa'iha Maryam ibnatu Imran wa khayru nisa'iha Khadija radijallahu anha." Kaže poslanik sallallahu alayhi wa sallam u ovom hadisu: "Maryama, ćerka Imranova, Maryama, majka Isa alayhi salatu wassalam, po čijem imenu nosi cijela jedna sura u Kur'anu, ime Maryam, i to je jedino žensko ime spomenuto u Kur'anu. Dakle, ova Maryama je najbolja žena u njenom narodu." Kaže Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: "A najbolja žena iz ovog umeta je Khadija radijallahu anha." Subhanallah. Najbolja žena ovog umeta. I učenjaci se razilaze koja je bolja od žena poslanika sallallahu alayhi wasallam, Khadija ili Aisha. Jer postoje dokazi koji govore o vrijednosti jedne i druge. Drugi hadis, veoma zanimljiv i lijep hadis, veličanstven hadis koji govori o veličini ove žene kod Allaha dželle ve ala i kod poslanika sallallahu alayhi wasallam i kod stanovnika nebesa je sljedeći hadis koji bilježe Buhari i Muslim od Ebu Hurajre radijallahu anhu, kaže: "Eta Jibril an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa qala: Ya Rasul Allah, khalihi Khadija qad atat ومعها إناء من فيه إدام أو طعام أو شراب فإذا هي تذكى فاقرأ عليها السلام من ربها ومني وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيها ولا نصب." حديث رضي أبو هريرة رضي الله عنه دايرك دوشا جبريل ملك وبيرلي كي دونسي أبيبو رب بسطانيتما سيشا يستسد مغنبا Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao mu: "O Resulallah, o Allahu poslanice, evo je Hadidža. Evo je dolazi i nosi jednu posudu u kojoj se nalazi začin ili hrana ili neko piće ili je govor od ravije ili sumnja šta je rečeno. Kada ti dođe poslanice ova žena Hadidža, poselami je od Allaha dželle šanehu. Prenesi joj selam od Allaha subhanahu wa ta'ala i od mene. I obraduje kućom u džennetu od bisara u kojoj nema vike niti ikakvog umora. Allahu akbar, subhanallah, neka se Allah smiluje ovim ženama, neka Allah bude zadovoljan sa ovom ženom i sa ostalim ženama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam i sa svim ostalim muslimankama prve generacije, subhanallah, koje su svojim ponašanjem i karakterom i nastupanjem stekle zadovoljstvo i ljubav gospodara svih svjetova i gospodara sudnjega dana i stanovnika nebesa i plemenitog Džibrila alejhi salatu vesselam. Tako da Allah dželle ve ala šalje meleka posebno da prenese selam Hadidži radijallahu anha od Allaha subhanahu wa ta'ala i od Džibrila alejhi salatu vesselam. I da je obraduje džennetom, džennetom i kućom u džennetu, na najlepši način sagrađena od džennetskih bisera u kojoj nema umora niti ikakve vike. Subhanallah, žene velikog elana entuzijazma, sahabike, žene drugova Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, čiji je cilj u životu bio da steknu Allahovo subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo i da njihov gospodar bude zadovoljan sa njima i da se spominju u svetim i uzvišenim skupovima na nebesima. To su i postigle, to im je bio cilj. Subhanallah, ove žene, draga moja braćo, ove žene koje Allah spominje lično i koje Allah lično selami, treba da budu uzor našim majkama i našim sestrama i našim kćerkama, da njih ponašaju u njihovom životu i da kopiraju njih i da žive onako kako su one živjele i da im one budu ugled, a ne nevjernice i razne grješnice.
od glumica, pjevačica i drugih pokvarenih Allahovih stvorenja koje Allah mrzi i koje Allah subhanahu wa ta'ala mrzi ono što rade. Vidite veličinu ove žene. Vidite koliko je vrijedna bila ova žena kod Allaha subhanahu wa ta'ala, kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zatim, treći hadis koji govori o njenoj vrijednosti je hadis koji također bileže Buhari i Muslim. Od Aisha radijallahu anha da kaže: "Ma ghirtu ala ahad min nisa'i nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ma ghirtu ala Khadija wa ma ra'aytuha." Kaže Aisha radijallahu anha, kaže: "Nisam imala ljubomoru ni prema jednoj ženi poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ali sam imala ljubomoru i ljubomorna sam bila na Khadiju. I pored toga što je nisam vidjela, jer je preselila prije nego što je možda Aisha rođena, na nju sam bila ljubomorna. Zbog čega? Kjane nebiju sallallahu alaihi wa sallam yukfiru min zikriha." Poslanik mi je stalno spominjao. Stalno je spominjao u svom životu. "Farubbama lebaha šate thumma yuqatiuha a'adan thumma yabathu ala sadaiqa Khadija." Možda bi poslanik, često bi puta poslanik, kaže Aisha radijallahu anha, zaklao ovcu, podijelio ju u komade i poslao prijateljicama Khadije iz dobročinstva prema Khadiji, svojoj ženi koja je već bila preminula i preselila na ahiret. Koliko je volio Khadiju. Pa kako stoji kod Buharije: "Farubbama kultu lehu kjennehu lam yekun fi dunja imratun illa Khadija." Kaže Aisha radijallahu anha, jedne prilike sam mu rekla kao da nije postojala ni jedna žena na svijetu osim Khadija. Pa je poslanik fejakulu sallallahu sallam: "Kanet, innaha kanet, wa kanet, wa kane li minha walad." Pa je poslanik rekao: "Ona je bila takva i takva i takva i Allah je dao sa njom porod i djecu." Nabrajao je njene vrijednosti i njene vrline Aisha radijallahu anha. A kod muslima stoji: "Fa agdabtuhu jauman fa kultu Khadija fa kale inni ruzetu hubbaha." A kod muslima stoji, kaže Aisha radijallahu anha, jedne prilike sam ga naljutila poslanika sallallahu sallam. Pa sam rekla: "Khadija, šta više spominješ tu Khadiju?" Pa je on rekao: "Doista mi je Allah subhanahu wa ta'ala usadio ljubav prema njoj. Allah me obskrbio ljubavlju prema njoj. Novo je volim." Sallallahu alaihi wa sallam. Imam Ahmed i Taberani također bileže sličan hadis. Hadis sa sličnim značenjem. Pa kaže od Aisha radijallahu anha, kale: "Kana nabiju sallallahu alaihi wa sallam kada la jahruđu من البيت حتى يذكر خديجة فيحسن الثناء عليه فقلت فذكرها يوم من الأيام فقلت له: ما تذكر هل تذكر من هل هي إلا عجوز من عجائز قريش قد أبدلك الله خير منها فغضب النبي صلى الله عليه وسلم وقال: لا والله ما أغضب ما أبدلني خير منها آمنت إذ كفر الناس وصدقتني إذ كذب إذ كذبني الناس وواستني بمال حرم الناس ورزقني الله منها الولد دون غيرها من النساء." Ovaj hadis govori također o njenoj vrijednosti, pa kaže Aisha radijallahu anha: "Poslanik je stalno spominjao Khadiju radijallahu anha. Gotovo da nikada ne bi izašao iz kuće da je ne bi spomenuo. Pa jedne prilike je spomenuo na najlepši način. فَأَخَذَتْنِي الْغَيْرَةُ Pa me uzela ljubomora. Ljubomora je proradila kod mene, kaže Aisha radijallahu anha. Pa sam rekla: zbog čega spominješ tu staricu koja je davno umrla, a Allah ti je dao mnogo bolje žene od nje, misleći na sebe i ostale žene poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa se naljutio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i rekao je: tako mi Allaha, nije mi Allah dao bolje od nje. Ona mi je vjerovala kada su svi ljudi bili nevjernici u mene. Ona mi je smatrala me istinitim kada su me svi ljudi utjeravali u laž. Ona me je pomagala i metkom kada su me svi ljudi napustili i bojkotovali. I Allah mi je dao evlad, Allah mi je dao porod sa njom, što nije slučaj sa drugim mojim ženama. Zatim, još sljedeći i zadnji hadis ćemo spomenuti o vrijednosti Khadija radijallahu anha, koji se također nalazi kod Buhari i Muslima, od Aisha radijallahu anha, da je rekla: "Istadhanat halatu bintu Khuwaylid ukhtu Khadija radijallahu anha ra'a ala Rasulillahi sallam, fa arafa istidhana Khadija, fa qala: Allahumma hala, fa ghirtu, fa qultu: هل تذكر من عجوز هل تذكر عجوزا من عجائز قريش قد هل حمراء شدقين قد هلكت في الدهر." كاجه عائشه رضي الله عنها يدني بريدك يا سستره خديجنا ومديني pokucala na vrata poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražila izun glasno. Dakle, sestra Khadija radijallahu anha, svasta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Farta'a li zalika. Pa se poslanik obradovao tome, jer je
Glas njegove svastike je bio sličan glas Hadidži radijallahu anha. Pa je rekao, Allahu moj, da li je to hala, to jeste njegova svastika? Podsjetio se na Hadidžu radijallahu anha. Pa je Ajša radijallahu anha također proradila je ljubomora, pa je rekla ono što je rekla i u prethodnim hadisima, zbog čega spominješ staricu od starica kurešijskih koja je davno preselila crvenih obraza, dakle korečije. Što je poslanika sallam normalno nalutilo kao što smo naveli u prethodnom hadisu kod imama Ahmeda i Taberanija. Dakle, draga moja braća, vidite vrijednost ove žene, koliko je značila poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i koliko ga je pomogla u životu, a posebno u misionarstvu, u pozivanju Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. I Allah jalla wa ala je dao da se sav porod poslanika sallallahu alaihi wa sallam baš rodi u ovom braku njegovom sa Hadidžom radijallahu anha. Rodila mu je Kasima i Abdullaha, dakle dva sine, četiri čerke, Zeynebu, Ruqayju, Umu Kulthum i Fatimu, četiri čerke i dva sina. Dok nijedna druga njegova žena mu nije rodila nijedno dijete, osim njegove robinje Marije Koptkinje koja mu rodila Ibrahima, ali ona mu nije bila zakonita žena, već robinja. Ova žena, plemenita i dobra, je preselila 3 godine prije hidže poslanika s.a.v. u Medinu, što je poslanika s.a.v. normalno mnogo žalostilo. I iz poštovanja prema njoj Rasulullah s.a.v. nije se oženio dok je ona bila živa. Sada ćemo Allahovom subhanahu ta'ala dozvolom i voljom spomenuti najvažnije pouke iz ovog dijela kojeg smo već čuli. Prva pouka jeste i poruka da put, draga moja braćo, i putovanje je jedno od 3 glavna mjerila koje otkriva ljude, njihovu čestitost ili njihovu pokvarenost. Omer radijallahu anhu, kada je čuo jednog muslimana kako hvali drugog čovjeka i lijepo se izražava o njemu, upitao ga je, da li si putovao sa tim čovjekom? On kaže, ne. Da li si bio susjed, komšija tom čovjeku jedno vrijeme? Kaže, ne, nisam. Da li si imao ikakvih trgovačkih, dunjaluških poslova sa tim čovjekom? Kaže, ne, nisam imao. Onda Omer radijallahu anhu kaže, onda ga ne poznaješ, ili kako je već rekao Omer radijallahu anhu. Dakle, jedan od glavnih mjerila gdje se prepoznaju ljudi jeste putovanje, draga moja braćo. I Arapi su zbog toga nazvali putovanje jednim čudnim i zanimljivim imenom i nazivom, to jeste sefer. Što znači u arapskom jeziku otkriti, razjasniti. Zbog čega su Arapi nazvali putovanje i put na ovaj način? Zbog toga što se na putovanju otkrivaju ljudi, čestiti svoju čestitost i poštenje i vrijednost i moral, a pokvareni ispolje ono što kriju u svojim prsima. I zato je Mejsere, rob Hadidži radijallahu anha, na ovom putovanju prepoznao veliku ličnost u Resulullah sallallahu alaihi wa sallam. Jer je Resulullah sallam pokazao vrhunac morala i čestitosti. Svakom od nas se dogodilo na različitim putovanjima, putovanje sa različitim ljudima. I istinitost riječi Omer radijallahu anhu i riječi Arapa uopšte, da put otkriva ljude. Koliko smo puta otkrili kakav je ko na našim putovanjima, samo Allah subhanahu wa ta'ala zna. Druga pouka i poruka jeste da je želja i izražavanje želje Hadidže radijallahu anha za brak sa Rasulullahom sallallahu alaihi wa sallam je dokaz kakvog je morala i ahlaka i karaktera bio Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, da ga je poželjela i ponudila mu brak. Treća pouka i poruka jeste, nema smetnje u šerijetu i nema nikakve zapreke da dobra čestita žena ponudi brak nekom pobožnom dobrom čovjeku. Na najlepši način normalno će to uraditi kao što je uradila to Hadidža radijallahu anha. Iz ovog također vidimo da su Arapi, kafiri, nevjernici, mnogobožci znali adabe i pravila sklapanja braka, pa se nisu davali bez znanja staratelja, nego čovjek, onaj koji hoće se ženi, ode kod staratelja i zaprosi djevojku. To im je ostalo od vjere Ibrahima a.s., to je potvrđeno našim šarijetom. I onaj brak koji je sklopljen bez staratelja, draga moja braćo, bez staratelja, on je ništavan, kao kaže poslanik sallam, فَأَيُّمَ مْرَاتٍ نَكِحَتْ نَفْسَهَا فَنِكَحَهَا بَاتِلْ فَنِكَحَهَا بَاتِلْ فَنِكَحَهَا بَاتِلْ. Ona žena koja sklopi brak sama bez izuna i bez dozvole staratelja, njen brak je ništavan, 3 puta je rekao to Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. I velika je blagodat u šarijetskim zemljama i državama. Ne može žena sama da se udate, ne može da ti pobegne od jedan put od kuće i nema je. To je, draga moja braćo, to je posljedica džahilijetskog življenja i džahilijetskih sistema koji vladaju u našim društvima. U šarijetskoj zemlji nemoguće je da se
to uradi nemoguće, niti iko smije da je uzme na taj način. Blagodat je Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, jer vjera je poslata i objavljena da čuva najvažnije vrijednosti kod ljudi, između ostalog i čast. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da popravi stanje našeg naroda i svih muslimana, jer to je rašireno u našim prostorima. Zatim, od pouka i poruka, draga moja braćo, iz ove priče, iz ovog dijela i poglavlja, jeste i to da je najglavnija i najvažnija vrijednost kod žene jeste njena vjera, njen razum i njen karakter. To je najvažnije što treba i prvo što treba gledati kod žene. I kada čovjek hoće se ženiti, treba da gleda ovo kod nje, jer je ovo najvažnije. Jer vidite kakav je brak bio Rasulullah s.a.v. sa ovom ženom, koja je imala vjeru, koja je imala karakter, iako je bila udavata, iako je bila starija, ona mu usrećila život i usadila ljubav u njegovom srcu prema njoj, koju nikada nije mogao da zaboravi. Jer hajmo logički razmišljati, žena koja ima vjeru, karakter i moral i razum, koja je pametna, kada izgubi mladost, kada joj ode mladost, šta je ostalo kod nje? Ostala je vjera, karakter, ove vrijednosti. Međutim, lijepa žena koja nema ove vrijednosti, kada joj prođe mladost, kada joj ode mladost, a to je neminovno, šta je ostalo kod nje? Ništa vrijednosti. Zbog toga trebamo imati na umu ovo. Zatim, sljedeća pouka i poruka iz ove priče, iz ovog poglavlja, jeste da je ovaj brak Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem jasan odgovor neprijateljima islama, mustešricima i njihovim produženim rukama od sinova muslimana i u islamskim društvima, koji žele da predstave Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kao pokvarenu ličnost, kao ličnost jednog strastvenika čiji je cilj u životu bio samo da zadovoljava svoje tjelesne potrebe. Ovaj brak je najbolji odgovor na to, a ne treba njima ni odgovarati, jer je život Rasulullah sallam jasan muslimanima i vjernicima, osim onima koji su bolesna srca. Jer Rasulullah sallam je od 25. godine do 50. godine života bio u braku sa ovom ženom, postarijom ženom koja je zagazila u godine, i jasno se vidi da mu nije bio cilj to što oni spominju. Dakle, svoje vrijeme kada je najjači i na vrhuncu svoje snage i potrebe za tim tjelesnim potrebama, on je proveo u ovakvom braku sa ovakvom ženom. Normalno, nakon toga, nakon njene smrti, oženio druge žene, o čemu ćemo mi inšallahu ta'ala govoriti, a sve to ima svoju mudrost i svoju poruku i pouku Allahom subhanahu wa ta'ala dozvolom i voljom, a to je vjernicima alhamdulillahi rabbil alamin jasno kao dan. Zatim, spajanje čestitog i povjerljivog Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa čestitom i dobro Hadidžom radijallahu anha u jedan društveni odnos koji se zove brak je Allahova počast, i da njihov porod bude baš iz takvog, dakle, braka je Allahova subhanahu wa ta'ala počast i dobrota prema njegovom poslaniku. Sada ćemo, draga moja braćo, spomenuti i reći nešto o Rasulullahovom sallallahu alaihi wasallam u čestvovanju u obnovi Kabe. Poznato je, kao što smo već rekli na našim prethodnim predavanjima, da je prvi mesdžid, prva džamija koja je napravljena na zemlji, sagrađena jeste Allahova subhanahu wa ta'ala kuća Kaaba u Mekki, sveti Allahov hram, sveta džamija u Mekki. Dokaz za to su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem kod Buharija i Muslima od Abu Dharr radijallahu anhu, da je rekao: "Kultu ja Rasulullah, ayu masjid wudiya fil ardi al-awwal?" Qala: "Masjid al-Haram." Qala: "Kultu thumma ayu?" Qala: "Masjid al-Aqsa." Qultu: "Kam kana baynahu?" Qala: "40 sana." Od Abu Dharr radijallahu anhu da je rekao: "Pitao sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koja je prva džamija napravljena na zemlji?" On je rekao: "Al-Masjid al-Haram, Kaaba, koju je napravio Ibrahim alejhi salatu ve selam sa svojim sinom Ismailom." Zatim je rekao: "Poslije toga koji mesdžid, koja džamija?" Rekao: "Masjid al-Aqsa, sveti hram, udareni hram u Kucu Jerusalimu." Pitao sam koliko je bilo između toga vremena i razdoblja. Kaže: 40 godina. Ovaj mesdžid i hram u Palestini u Kucu je napravio Sulejman alejhiselatu vesselam. Kaaba je uživala veliko mjesto u srcima vjernika tokom cijele historije. Bez obzira na mijenjanje njihove vjere i na novotarije koje su pojavile kod Arapa, oni su veličali Kaabu. I za vrijeme Rasulullahovog sallallahu alejhi života, odnosno prije njegovog poslanstva, počela je Kaaba polako da se ruši od starosti i dotrajalosti, pa su Kurejšije odlučili da sagrade, odnosno da obnove, renoviraju Kaabu. I sakupili su halal imetak koji su imali. Svako od sebe je dao ono što je siguran da je na halal način zaradio. I pokupili su taj imetak. I odlučili su da renoviraju Kaabu. Kada su htjeli da je renoviraju, kako bileže
imam Hakim u svom mustedreku i imam Bejhaqi u predaji koja je vjerodostojna inša Allahu Teala, kaže imam Zehebi i Hakim, kada su htjeli da sruše Kjabu, da bi je renovirali, pojavila se jedna zmija koja je svakog dana izlazila, kada bi prišli da ruše Kjabu, ona bi puhala u njih i odvraćala je od toga. Uplašili su se, sakupili su se kod Allahove kuće Kjabe i zamolili Allaha subhanahu wa ta'ala da otkloni ovaj belaj, ovo iskušenje od njih. Zatim je Allah subhanahu wa ta'ala poslao pticu koja je ubila tu zmiju i odnijela je daleko od Allahove subhanahu wa ta'ala kuće i džamije Kjabe. Zatim su oni srušili Kjabu. Kada su došli do temelja Ibrahim a.s. koji je Ibrahim postavio, Mekka se uzdrmala kraćim zemljotresom, pa su počeli da zidaju Kjabu Allahu subhanahu wa ta'ala kuću. Dok nisu došli do Hadžeru Lesveda, to je kamen, draga moja braćo, crni kamen koji se nalazi u jednom od uglova Kjabe, na strani Kjabe koja gleda, koja je prema Jemenu. To je sunnet poslanika s.a.v. da se poljubi taj kamen kada se tavaf čini oko Kjabe, po mogućnosti. Neki kažu da je taj kamen iz dženneta Allah subhanahu wa ta'ala spustio i da je postavljen tu. Allah najbolje subhanahu wa ta'ala zna. To je dakle mali kamen koji se nalazi u uglu Kjabe i koji ima sada udubljenje da insan protne glavu i da poljubi taj kamen. Kada su došli do tog mjesta gdje treba staviti kamen, Arapi Kurejšije su se posvađali i razišli velikim razilaženjem. Svaki od njih je tio da ta počast pripadne njemu, da postavi taj dakle kamen koji imao vrijednost i da li ima vrijednost kod nas u islamu, da ga on postavi na njegovo mjesto. Razišli su se i gotovo da nije rat izbio oko toga. 4 ili 5 noći Mekka je ostala tako bez ikakvih radova, tražili su pogodno i adekvatno rješenje za taj problem. Pleme Benu Abdudar i Benu Adi su donijeli posudu sa krvom, puna krvi, umočili svoje ruke i zakleli se da će se boriti do smrti, da će se boriti sa onima koji im ne dozvole da oni stave dakle taj kamen na njegovo mjesto. Zatim nakon tog perioda došlo je Allahovo subhanahu wa ta'ala rješenje i dogovorili su se da onaj čovjek koji izađe iz određenog dijela Kabe, da on koji dođe, dakle koji se prvi pojavi, da im on presudi u tom slučaju i da će svi biti zadovoljni njegovim sudom. Allah subhanahu wa ta'ala je htio da se Rasulullah Muhammed s.a.v. pojavi baš s tog dijela, odnosno sa te strane da dođe. Kada su ga ugledali, svi su povikali, Ja al-Amin, došao nam je povjerljivi, Subhanallah. Koliki je ugled Rasulullah s.a.v. prije poslanstva uživao kod Arapa. Sada dolazi Rasulullah s.a.v. prostrao jednu deku, jednu prostirku, naredio im da stave taj kamen na sredini, zatim prestane svakog plemena da uzme za jedan dio te prostirke i da podignu taj kamen. Tako su i uradili, zatim je Rasulullah s.a.v. uzeo kamen i postavio ga na njegovo mjesto, zadovoljivši sve prisutne i sva plemena. Rasulullah s.a.v. plemenit, mudar, od Allaha subhanahu wa ta'ala podržan i prije poslanstva. Na taj način je Allah, poslanik s.a.v. smirio vatru koja se sve više rasplamsavala i zaustavio mogući rat zbog ovog pitanja. Sada ćemo Allah subhanahu wa ta'ala dozvolom izvući pouke i poruke iz ovog događaja, iz ove priče. Prva stvar i prva pouka jeste, kao što ste vidjeli, draga moja braćo, da su Arapi, kada su Kurešije, nevjernici, ćafiri, kada su htjeli da sagrade Kjabu, sakupili su svoj halal imetak. Imali su dosta svog imetka koji je haram. Međutim, znali su da Allahove kuće, džamije, nije dozvoljeno praviti od haram imetka. Pa sakupili ono što su imali od sebe, kod sebe od halal imetka, zašto su bili sigurni da je to halal. I od toga su renovirali Kjabu. To im je taj imetak nedostao da naprave Kjabu na njenim starim temeljima. Ali zadovoljili su se da skrate dimenzije Kjabe, a da ne umiješaju ništa što je haram od imetka u ovaj svjetli projekat. Subhanallah. Ovi Arapi nevjernici su učeniji, pobožniji i pametniji od nekih današnjih muslimana koji prave Allahove kuće od haram imetka. Zatim, druga pouka i poruka jeste, draga moja braćo, da su svi učestvovali u izgradnju Kjabe, u izgradnju džamije, svi do jednoga. Čak su se natjecali, subhanallah, ko će više da ima udjelo u izgradnji Kjabe? Natjecali su se. Čak su bili spremni da poginu, da bi što više, dakle, imali utjecaja, odnosno udjela u izgradnji Allahove subhanahu wa ta'ala kuće. A danas mi moramo muslimane da tjeramo da bi napravili sebi džamiju, mesdžid u njihovom kvartu, u njihovom naselju, da bi obožavali Allaha subhanahu wa ta'ala. Godinama i mjesecima i godinama u stvari se pravi po jedna Allahova subhanahu wa ta'ala kuća,
A Arapi ne bi ni se natjecali da grade Allahu subhanahu wa ta'ala kuće. Dakle, čudna stvar se događa. Govori o slabosti vjere i slabosti veličanja Allaha i njegovih kuća kod muslimana danas. Zatim sljedeća stvar i sljedeća pouka i poruka jeste da kada su vidjeli poslanika sa salam, svi su povikali, došao nam je povjerljivi. Što nam govori koliko je poslanik uživao ugleda kod njih, da je bio prozvan povjerljiv, kada mu se nešto dade na emanet, on ispunjava. Subhanallah. Dakle, vrhunac karaktera i morala. Oni su znali i ubijeđeni su da je on iskren i da je povjerljiv. Isto kao što ubijeđeni da oni postoje i da su oni na ovom dunjaluku. Međutim, kada je došao Rasulullah sallam sa ovom vjerom, kada je počeo pozivati ovu vjeru i da ostave svoj džahilijetski život i da se pokore samo Allahu subhanahu wa ta'ala, onda su se uzoholili i nisu se pokorili Allahu subhanahu wa ta'ala njegovom poslaniku i počeli su svašta da izmišljaju Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To što su oni znali da je on iskren i da je on na istini, to im neće ništa koristiti kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Sada ćemo navesti jedan hadis koji govore koliko su oni ubijeđeni i bili ubijeđeni u njegovu iskrenost. Prenosi se kod Buhari i Muslima od Ibn Abbas radijallahu anhu da je rekao: "Lamma nazalat wa nadhira shiratul aqrabin wa rahatak minhum al-mukhlasin, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta sayda safa fahatafa ya sabaha, faqalu man hadha? Fajtama'u ilayhi, faqala: أرأيت من أخبرتكم أن خيرا تخرج من سفح هذا الجبل كنت مصدقية؟ قالوا: ما جربنا عليك كذبا. قال: فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فقام أبو لهب فقال: تبا لك ما جمعتني إلا لهذا. فقام فنزلت: تبت يد أبي لهب وتب قد تب. هكذا قرأ لها ماشه في رواية إلى آخرها الأعمش. Od Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, odnosno da je rekao: kada su objavljene Allahove riječi, i opominji svoju bližnju rodbinu, pozovi ih u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, od Allaha čano naređenje. Poslanik je izašao i popeo se na brdo Safa, brdo u nedalekoj blizini od Kabe koje se danas nalazi u sklopu Allahovog hrama, odnosno mesdžida Kabe. Popeo se i povikao: ja sabaha. To je bio izraz koji je označavao, dakle, kod njih uzbunu. Kada bi htio nekog njihov narod upozoriš od neprijatelja koji hoće da ih napadne, taj se izraz koristi. Oni su rekli: ko je ovo? Šta hoće ovaj? Jer ovo je izraz koji govori da je vrijeme i da je stanje veoma opasno. Pa su se sakupili kod poslanika sallam i on im je rekao: šta mislite kada bi vas obavijestio da iza ovog brda se nalazi konjenica vojske koja hoće da vas napadne? Da li biste mi vjerovali? On mu rekoše svi iz glasa: nikada nismo zabilježili da si nas slagao. Poznat si po iskrenosti, nikada nas nisi slagao. Onda im on kaže: ja vas upozoravam Allahom subhanahu wa ta'ala kaznom. Ukoliko se ne pokorite Allahu subhanahu wa ta'ala i ukoliko ne primite islam i ukoliko ne ostavite svoja božanstva i svoju lažnu vjeru, pokoriti se Allahu subhanahu wa ta'ala. Ako sam iskren, povjerujte mi u ovo. Onda je njegov amidža ustao, rekao: proklet bio, zašto nas samo zbog ovoga sakupio. Zatim je ustao i otišao. Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje ajete u kojima proklinje njegovog amidžu. Ebu Leheba gre tebet jeda Ebi Lehebi u tebe. Neka propadnu ruke Ebu Leheba i on je propao. I doista je propao, tako ga je čitao ovaj ajet Al-A'meš. A u drugom rivajetu predanju stoji da je objavljena sura do kraja, odnosno sura je citirana u ovom rivajetu do kraja. Subhanallah. Danas današnji muslimani, kada ih pitaš o islamu, oni kažu: to je najbolja vjera, to je najljepša vjera. Allah je istina. Sve ono što islam pripovjeda, to je istina. Međutim, od djela u svojoj praksi nemaju slabo šta. Slabo šta imaju od djela. To im ništa ne koristi što znaju. Isto kao što Arapima nije koristilo. Što su znali da je islam istina i da je poslanik iskren. Kada mu se nisu pokorili, to im ne koristi kod Allaha i današnjim muslimanima. Ukoliko se ne pokore ovoj vjeri i Allahu dželle veala i ovoj istini, neće im koristiti to što oni znaju da je islam dobra vjera i najispravnija vjera i najbolja vjera, jedino priznata vjera kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Islam je vjera rada, islam je vjera dokaza, argumenata, ne prazne priče i praznih tvrdnji koje nemaju osnove i dokaza, draga moja braćo. Zbog toga Ebu Talib, amidža poslanika sallam, on je znao, draga moja braćo, znao je da je poslanik istina i da je ova vjera istina. Međutim, umro je na vjestu, nije se pokorio Muhammedu sallam. I u poznatim stihovima kaže: وَلَقَدْ عَلِمْتُ أَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِنْ خَيْرِ أَدْيَانِ دَرِيَّةِ دِينَ. Ja doista znam i ubijeđen sam da je vjera Muhammeda sallam najbolja vjera na svijetu i da nije straha što će me moj narod ukoriti i prekoriti zbog toga što ću primiti islam, ja bi bio prvi njegov sljedbenik. I umro je kao nevjernik, pored toga što je znao da je istina, pored toga što je spoznao istinu, to mu ne koristi kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ista takva je poruka današnjim muslimanima koji se busiju prsa da su muslimani, koji znaju, koji kažu da znaju da je islam istina, međutim nema od toga
ništa u praksi. Nama treba djelo, ne trebaju nam, draga moja braćo, prazne priče. Zatim, Rasulullah s.a.v. postupak koji smo naveli, da je uzeo, prostrao prostirku, zatim dao priliku da svako pleme učestvuje u podizanju, postavljanju Hadžarul Esveda na njegovo mjesto, govori o mudrosti Rasulullah s.a.v. Kakvu je imao politiku i kakvu je imao umješnost vođenja ljudi. Ljudi koji su bili žestoki, kojima je bilo jednostavno izvaditi sablju i boriti se zbog jedne male i sitne stvari. Da sam bio ja, drago moj reći, ili ti, šta bismo radili? Uzeli bismo kamen, postavili ga njegovo mjesto. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima dalekovidne poglede, dugoročno rješava probleme. On želi da zadovolji sve, želi da zadovolji sve i da svi budu zadovoljnih srca i da svi imaju učešće u ovom svetom projektu. Zatim, drago moj reći, vidite da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u svakom hajrni projektu, svakom hajrni poslu, on je učestvovao i vidjet ćeš ga, prvi je bio u svemu tome. Kada je u pitanju izgradnja Kabe, kada je u pitanju ugovor Hilful Fudul, ugovor o dobročinstvu i potpomaganju o kojem smo govorili u prethodnom predavanju, poslanik je uvijek bio tu. Jer Islam gradi ličnost, draga moja braćo. Ova vjera gradi ličnost koja koristi prije svega samoj toj ličnosti, onda cijelom društvu i cijeloj zajednici, koja koristi svima, koja je milost prema svima. Zbog toga Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je uživao veliki ugled kod svoga naroda, baš zbog tog svog ponašanja i ugleda. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas pomogne, da nas uputi na pravi put, da nas okoristi od ovih riječi i da nas učini od onih koji izučavaju Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem siru životopis i sprovode u praksu i iščitavaju njegov život i zatim ga slijedi na najljepši način. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam poveća korisno znanje i dobro djelo. A doista Allah subhanahu wa ta'ala kada to da učini. Naša posljednja doba jeste neka hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Inšallahu ta'ala računajte i zanijetite kada budete dolazili u ovu džamiju ili na bilo koji drugi ders i predavanje. Zanijetite da vam je to ibadet inšallahu ta'ala. I da Allah subhanahu wa ta'ala je zadovoljan da ljudi i da insani prisustvuju na ovakvim mjestima, jer je obavijestio Allah subhanahu wa ta'ala preko svoga poslanika sallallahu alaihi wa sallam da je zadovoljan sa ovakvim skupovima gdje se spominje Allah jalla wa ala i njegov poslanik, gdje se uči njegova vjera. Da vas Allah.